počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je danas ženama 8. mart Dan žena, poručujući da su one garancija za sigurniju i bolju budućnost naše zemlje. Žene su garancija sigurnije i bolje budućnosti za našu zemlju. Dame su te koje vole, poštuju i brinu o našoj otadžbini, o našoj najlepšoj Srbiji, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu A. Vučić. Pored slavlja, ovaj dan donosi i drugu stranu medalje. U Srbiji se beleži porast femicida i porodičnog nasilja. Ana Mirković, psiholog i osnivač Instituta za digitalne komunikacije, upozorava da jedna žena nedeljno u femicidu izgubi život od nekog muškarca iz svoje najbliže okoline. Od početka godine je stradalo 9 žena. Mirkovićeva poručuje da 8. mart nije samo dan za žene i ženska prava, već dan za ljudska prava i da je važno da se stalno podiže svest o tome. Prelazimo na ostale vesti iz zemlje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić započinje formiranje Narodnog pokreta za državu i u narednom periodu će obići sve delove zemlje, potvrđeno je danas Tanjugu u predsedništvu. Vučić će, kako je rečeno, zatražiti podršku naroda za odbranu Srbije i od subote 11. marta započeće razgovore sa stanovništvom na jugu Srbije, najverovatnije u Vranju. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da bi sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom trebalo da bude postignut do kraja godine i da će imati veliki značaj za saradnju sa tom zemljom. Verujem da ćemo postići sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom koji, nadam se, da ćemo ispregovarati i potpisati do kraja ove godine i da ćemo tu biti još jači, rekla je Brnabićeva na Kopaonik Biznis Forumu. Gradeći infrastrukturu, gradimo budućnost ekonomski uspešne Srbije, poručio je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić, ističući da će značajna ulaganja u kapitalne projekte u kriznim vremenima doprineti da Srbija nastavi utabanom stazom rasta. U autorskom tekstu za Kopaonik Business Review Vesić je istakao da je u budžetu za ovu godinu za kapitalne investicije rezervisano rekordnih 3,6 milijardi evra i to u godini u kojoj mnoge zemlje strahuju od recesije. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas također na Kopaonik Biznis Forumu da će se odmah krenuti u reformu energetskog sektora i reformu elektroprivrede Srbije koja se transformiše u akcionarsko društvo kao i da se radi na programu restrukturiranja tog preduzeća. Jedna vest iz kulture, romantičan priručnik za putovanja po Srbiji Danijele Sladić biće predstavljen u četvrtak 9. marta, dakle u prostorijama Narodne biblioteke Dositej Obradović. Sladićeva po profesiji turizmolog opisuje Srbiju i njene lepote i donosi fotografije i životne priče ljudi iz brojnih krajeva. Književno veče počinje u 18.30. Jedna servisna informacija. Kako najavljuje Elektroprivreda Srbije, sutra, dakle 9. marta, planirano je isključenje struje zbog elektromontažnih radova. U Novoj Pazovi od 9 do 12 časova bez struje ostaju potrošači u ulici Janka Čmelika, a od 12.30 do 13.30 potrošači u ulici Branka Ćopića i neparnoj strani Partizanske ulice. Od 9 do 13 časova u Staroj Pazovi struje neće biti u Karađorđevoj ulici, neparna strana, od ulice Vladimira Hurbana do kućnog broja 22. Sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Veća količina padavina se očekuje u Vojvodini, Beogradu i Braničevskom okrugu. Vetar slab i umeren u planinskim predelima i jak južni i jugozapadni. U toku noći u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura u Staroj Pazovi i okolini oko 7, a najviša dnevna do 17 stepeni. Toliko u vestima za ovaj 8. martovski dan 2023. Hvala vam na pažnji.